يا من هو الله الذي لا إله. Vlasnik čista, ispravna srca ne zna za činjenje širka Allahu dželle ve ala. Pitanje koje se postavlja, draga braćo, a to je kako doći do kalbu as-salim, do srca koje je čisto. Istinsko bratstvo jeste kada se rukuješ sa svojim bratom, da se u stvari rukuješ svojim srcem prije svega, a zatim nakon toga svojom rukom. Svjedočim da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam njegov rob i poslanik kojeg uzvišeni posla kao milost svim svjetovima. Neka je salavat i selam na njega, njegovu porodicu, ashabe i sve mu'mine koji u dobru slijede do sudnjega dana. A potom, draga braćo, na kraju govora o Allahovom dželle ve ala imenu As-Salam govorimo o srcu koje je Es-Salim, koje ima ovo svojstvo selameta, svojstvo spašenosti, sačuvanosti od bolesti, od šehevata i šubuhata. Jer put ka Allahu dželle ve ala, draga braćo, se ne prelazi nogama, već se prelazi srcima. I kad god je srce bogobojaznije, čišće, to će i njegovo koračanje ili putovanje ka Allahu dželle ve ala biti brže. Kad god je srce bogobojaznije, to će i rida, zadovoljstvo gospodara dželle ve ala, kabul, prihvatanje dobrih dijela i uspjeh biti preći i biti brži. A koliko god srce čovjeka bude slabo, na osnovu toga biva i slabost njegovog putovanja, koračanja i stizanja do zadovoljstva gospodara subhanahu wa ta'ala. I zato kaže gospodar dželle ve ala: "Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha bi qalbin salim." Na dan kada neće koristiti niti imetak, niti sinovi, osim onoga ko dođe Allahu dželle ve ala čista srca. Važnost govora, draga braćo, o zdravom srcu, o čistom srcu se ogleda u tome što kad god je srce jače, to je i iman čovjeka jači i njegovo koračanje ka gospodaru dželle ve ala brže. I zbog toga srce je ono što gospodar dželle ve ala gleda kod čovjeka. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg bilježi Imam Muslim: "Inna Allaha la yanzuru ila suvarikum wala amwalikum." Zaista Allah dželle ve ala ne gleda u vaše oblike, niti u vaš imetak, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, ali gleda u vaša srca i u vaša djela. Stoga nije bogatstvo to koje čovjeka približava Allahu dželle ve ala samo po sebi. Nije ganij, bogat, preći Allahu dželle ve ala od siromašnog, niti visoki od niskog, niti onaj koji je na položaju, koji ima ugled od onoga koji nema ugleda, već je blizak Allahu dželle ve ala vlasnik čista srca, a udaljen je od gospodara dželle ve ala onaj kome je njegovo srce bolesno i pokvareno. Stoga kaže gospodar dželle ve ala govoreći o tim bolesnim srcima: "Ulaika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum." To su oni kojima Allah dželle ve ala nije htio očistiti njihova srca. "Lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim." Njih na ovom dunjaluku čeka poniženje, a na ahiretu velika kazna kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koji nam najbolje ukazuje važnost srca, kaže sallallahu alejhi ve selleme: "Ala wa inna fil jasadi mudgha idha saluhat saluha al jasadu kullu." Zaista u tijelu ima organ koji ukoliko je zdravo i ostalo tijelo, a ako se on pokvari, onda će se pokvariti i ostalo tijelo. Ela wahiyal qalb, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, a taj dio, taj organ, to je srce. Ako je srce zdravo, onda će i udovi biti zdravi. Ako je dakle srce zdravo, ako je u njemu ima imana, vjerovanja, tauhida, onda će se to odraziti na čovjekovim udovima pokornošću Allahu subhanahu wa ta'ala. Ali ako u srcu nema imana, ako je pokvareno, onda se to neminovno oslikava na tijelo, pa i tijelo bude pokvareno, nema ga u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala:
govoreći o zdravom srcu ili svojstvima zdravog srca. Pa kaže rahimehullahu ta'ala, el qalbu salim, zdravo ili čisto srce, jeste srce koje je čisto od širka Allahu subhanahu wa ta'ala. Srce koje je čisto od zlobe, od mržnje, od zavidnosti, od škrtarenja, od kibra, od oholosti, od ljubavi prema dunjaluku, od ljubavi za položajem. Fasalime min kulli afetin tuba'iduhu anillah. To je srce koje je čisto od svake bolesti koja ga udaljava od Allaha subhanahu wa ta'ala. To je srce koje je čisto od svake šubhe koja je oprečna Allahovom dželle vala haberu, Allahovoj obavijesti. To je srce koje je čisto od svakog šehveta, od svake strasti koja je oprečna Allahovoj dželle vala naredbi. To je srce koje je čisto od svega što ga spriječava, udaljava od Allaha subhanahu wa ta'ala. A opet njegov selamet, njegova čistoća neće biti ispravna, neće se ostvariti osim uz 5 stvari. Min širkin yunaqidu tauhid, da bude čisto od širka koji je oprečan tauhidu. Wa bid'atin tukhalifu sunne, da srce bude čisto od bid'ata, od novotarije koja je oprečna sunnetu Allahova poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Wa šehvetin tukhalifu al-amr, da bude čisto od šehveta, od strasti koja je oprečna Allahovoj dželle vala naredbi. U smislu kada dođe naredba od gospodara dželle vala, čovjek ne daje prednost svojim strastima i prohtjevima nad naredbom gospodara subhanahu wa ta'ala. Wa gafletin tunaqidu zikr, i dok ne bude čisto od gafleta koji je oprečan zikru, spominjanja Allaha subhanahu wa ta'ala. To je dakle srce koje spominje gospodara dželle wa'ala, koje se uvijek sjeća njega uzvišenog subhanahu wa ta'ala. Wa hawa yunaqidu al-ikhlas, i da bude čisto od strasti i prohtjeva koji su oprečni ihlasu, iskrenosti prema Allahu subhanahu wa ta'ala. I zbog toga čovjek ima itekako velike potrebe da ga Allah subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put, i nema za roba korisnije od ove dove, a to je dakle da čovjek dovi ihdina siratal mustaqim, nema ništa korisnije od ove dove, i upravo je zbog toga gospodar dželle vala propisao da svakog dana u svakom namazu i na svakom rekatu dovimo Allahu dželle vala ihdina siratal mustaqim, da nas Allah dželle vala uputi na pravi put. Dakle, draga braćo, vlasnik čista srca u svom ophođenju prema gospodaru dželle vala, on ne zna za širk, za činjenja širka Allahu dželle vala. Kaže uzvišeni subhana, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Oni koji vjeruju i koji vjerovanje svoje sa zulmom ne miješaju. Pa je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam pojasnio da se ovdje pod zulmom cilja na širk. Dakle, oni koji vjeruju i koji svoj iman ne miješaju sa širkom. Ulaike lahumul amnu wa hum muhtadun. To su oni kojima pripada sigurnost i to su oni koji su upućeni. Dakle, nema širka u činjenju ibadeta Allahu dželle vala. Vlasnik čista, ispravna srca ne zna za činjenje širka Allahu dželle vala. Vlasnik čista srca ne zna za šek, za sumnju. Sumnja nema puta ka njegovom srcu, jer je on čvrsto ubijeđen u gospodara dželle vala. Kaže uzvišeni subhana o vlasnicima takvih srca: innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Zaista pravi vjernici su oni koji vjeruju u Allaha i u njegova poslanika, a potom više ne sumnjaju u ništa od onoga što dolazi od gospodara dželle vala i poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. I oni se bore svojim imecima i svojim životima na Allahovom dželle vala putu. To su oni koji su sadiqun, koji su iskreni. Vlasnik čista srca ne zna puta ka rijau, ka pretvaranju, jer je rija
vid, oblik širka Allahu dželle ve ala. Vlasnik čista srca ne zna za kibur, ne zna za oholost, a oholost je, kako kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, odbijanje istine i omalovažavanje ljudi. Vlasnik čista srca ne zna za kibur, jer Allah dželle ve ala odvraća od svojih ajeta i pravoga puta vlasnika srca koje se oholi. Pa kaže uzvišeni subhana: se asrifu an ajati alladina yatakabbaruna fil ard bighairi alhaq. Ja ću udaliti, odvesti od mojih ajeta, od mojih znakova, od moje upute one koji se ohole na zemlji bespravno. Takve će gospodar dželle ve ala udaliti od svojih ajeta. I vlasnik čista srca ne zna za uđb, ne zna za umišljenost, koliko god njegov ibadet bio velik, ne zna za umišljenost. Kaže uzvišeni subhana: وَالَّذِينَ يُؤْتُونَ مَا أَتَوْا وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ أَنَّهُمْ إِلَى رَبِّهِمْ رَاجِعُونَ. I oni daju, djeluju od onoga što im je Allah dželle ve ala dao, a njihova srca strahuju zbog toga što će se gospodaru dželle ve ala vratiti. Oni čine dobra djela, a potom strahuju da im možda gospodar dželle ve ala neće ukabuliti njihova djela. Kaže Aisha radijallahu anha, kada je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme proučio ovaj ajet, i oni se boje zato što će se Allahu dželle ve ala vratiti, pa kaže Aisha radijallahu anha: o Allahu poslaniće, ili to čovjek koji čini zinaluk, koji krade, koji pije alkohol, pa se plaši dana u kojem će se vratiti Allahu dželle ve ala? Pa kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme: la ja binta Siddiq, ne, o kćerko iskrenog Siddiqa, walakinnahu ar-rajul yasumu wa yusalli wa yatasaddaq wa yakhafu an la yutaqabbala minhu. Već je to čovjek koji posti, koji klanja, koji udjeljuje, ali pored toga se boji da mu Allah dželle ve ala neće ukabuliti njegova djela. Tako je dakle ophođenje vlasnika čistog srca prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Pitanje koje se postavlja, draga braćo, a to je kako doći do kalbu as-salim, do srca koje je čisto, do srca na osnovu kojeg biva spas čovjeka kod Allaha subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu. Prva stvar, draga braćo, putem kojeg čovjek stiče ispravno srce, jeste da svoje srce ispuni teuhidom i ihlasom. Kada kažemo da ga ispuni teuhidom, draga braćo, ne mislimo da čovjek samo vjeruje da nema drugog Boga osim Allaha subhanahu wa ta'ala, već ciljamo isto tako, ovo je prevashodno značenje teuhida, ali ciljamo isto tako da čovjek izdvoji Allaha dželle ve ala u svim ibadetima, pa da se tako ne oslanja osim na Allaha subhanahu wa ta'ala, da se ne nada osim Allahu dželle ve ala, da se ne boji ikog drugog osim Allaha subhanahu wa ta'ala. To je teuhid. Od stvari koje teuhid zahtijeva, da izdvojiš Allaha dželle ve ala u nadi, da ga izdvojiš u strahu, da ga izdvojiš u tevekulu, u osloncu na njega uzvišenog subhanahu wa ta'ala, da se samo bojiš Allaha dželle ve ala, a ne oni kojima te šeitanovi štićenici plaše mimo gospodara dželle ve ala. Elejse Allahu bikafin abda, kaže gospodar dželle ve ala, a zar Allah nije dovoljan svome robu? وَيُخَوِّفُونَكَ بِالَّذِينَ مِنْ دُونِهِ, a oni te plaše onima koji su mimo gospodara dželle ve ala. وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِنْ هَادٍ, a onaj koga Allah dželle ve ala ostavi u zabludi, nikoga na pravi put ne može uputiti. Kada su mušrici zaprijetili Ibrahimu alejhi salatu wassalam svojim lažnim božanstvima da će mu ona nauditi, da će mu se ona osvetiti i tako dalje, Ibrahim alejhi salatu wassalam im tada reče: وَكَيْفَ أَخَافُ مَا أَشْرَكْتُمْ وَلَا تَخَافُونَ أَنَّكُمْ أَشْرَكْتُمْ بِاللَّهِ. Kako da se bojim zbog širka kojeg vi činite, zbog vaših božanstava, a vi se ne bojite zato što ste učinili širka Allahu subhanahu wa ta'ala, ma lam yunazzil bihi alejkum sultana, za kojeg nikakav dokaz nije objavio. فَأَيُّ الْفَرِيقَيْنِ أَحَقُّ بِالْأَمْنِ إِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Pa koja skupina je preča sigurnosti ako znate, ako shvatate, ako razumijete? Dakle, strah samo od Allaha dželle ve ala. Draga braćo, pogledajte stanje ljudi danas i pogledajte hal oni kojima su srca prazna ili pak slabog teuhida. Vidiš kod najmanjeg puha vjetra
kako podrhtavaju, kako im srce dolazi do njihovog grkljana. Vidiš kod najmanje stvari, kod najmanjeg simptoma bolesti, kako čovjek ne može, nije smiren i ne može da spava i boji se kako će preseliti i boji se ovoga i onoga i tako dalje i tako dalje. Vidiš kod malo kada čovjeku opadne rizik nafaka, boji se da će ostati siromašan, boji se što neće steći imetak i tako dalje i tako dalje. Čovjeka danas zadesi neka mala bolest, bilo šta, nešto malo, odmah trčimo doktoru, odmah se bojimo, odmah se plašimo. Dakle, srce nije smireno, odmah je uznemireno kod najmanjeg problema koji se desi. Takvi nisu vlasnici ovog srca el kalbu es selim, srce koje je smireno, srce koje se oslanja na gospodara dželle ve ala, srce koje se ne plaši od šeitanovih vesvesa. A koliko je samo takvih danas koje šeitan plaši, umrijećeš i preselit ćeš i kome ćeš ostaviti djecu i tako dalje i tako dalje. Kao da su oni ti koji čuvaju tu djecu, a ne Allah subhanahu wa ta'ala. Ubacuje šeitan vesvese čovjeku pa se on boji po rizk, po nafaku, po svoju sigurnost, po ovo i ono. A vlasnik čista srca svoju stvar prepušta Allahu dželle ve ala. Siguran je da ga ništa ne može zadesiti bez Allahove dželle ve ala dozvole. Pa ako se šta desi, prepušta svoju stvar Allahu dželle ve ala i kaže: ako mi je Allah dželle ve ala odredio da me zadesi kakva bolest, pa ko je taj koju tu bolest može otkloniti od mene? A ako mi Allah dželle ve ala nije odredio da me zadesi ta bolest, pa ko je taj koji mi može nauditi i učiniti bolesnim? Oni prepuštaju svoju stvar odredbu Allahu dželle ve ala. Oni su svjesni da rizk kojeg im je gospodar dželle ve ala propisao, da će im on doći, pa makar sva vrata dunjalučka bila zatvorena, rizk će im doći sa nebesa gospodara dželle ve ala. Allah će im spustiti rizk sa nebesa. Wa fis samai rizqukum, a vaš rizk, vaša nafaka, ona je na nebesima, kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Walau anna ahla al-qura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakat. A da se stanovnici nasela, gradova i sela, da se boje, mi bi im spustili nafaku, beričete, sa nebesa i zemlje. Jeli bi i sa nebesa i zemlje? Vlasnik čista srca je čvrsto ubijeđen, draga braćo, da neće napustiti ovaj dunjaluk sve dok mu ne dođe zadnji zalogaj kojeg mu je odredio gospodar subhanahu wa ta'ala. Felimel jesu, zašto da nakon toga očajava? Zašto da nakon toga brine? Zašto da nakon toga bude uznemiren? Kad je odredba u rukama gospodara dželle ve ala, pa se prepušta Allahu dželle ve ala i normalno čini sebebe. Ovo ne znači da se čovjek, dakle, leći, što kažemo, istegnuti i čekati. Ne, preduzeće sebebe, a potom čekati opskrbu od gospodara subhanahu wa ta'ala. To znači, draga braćo, el kalbu es salim, ispravno ili čisto srce koje je ispunjeno imanom, koje je ispunjeno teuhidom, koje se oslanja samo na Allaha dželle ve ala, samo od njega traži, samo njega se boji i hrli ka zadovoljstvu gospodara dželle ve ala. To nije, dakle, srce, draga braćo, koje prodaje svoju vjeru, koje prodaje svoj keramet za nešto malo od ovog dunjaluka. To nije srce kojem preovladavaju razna sujevjerja, bezbožnička ubjeđenja i tako dalje. A koliko je danas sujevjernih ljudi? Pa ako uradi to i to, boji se da ga ne zadesi to i to. Pa ne radi to, da te ne zadesi to i tako dalje i tako dalje. To nije, dakle, to nije kalbun selim, čisto srce koje je ispunjeno imanom i teuhidom, vjerovanjem u gospodara subhanahu wa ta'ala. Zatim nakon toga, draga braćo, druga stvar, ovo je, dakle, prvi sebeb putem kojeg čovjek stiče selamet ili čisto srce, da svoje srce ispuni teuhidom i da ga ispuni ihlasom, iskrenim obožavanjem gospodara subhanahu wa ta'ala. Zatim drugi sebeb, a to je da čovjek ima lijepo mišljenje, yuhsina dhanna billah, da ima lijepo mišljenje o Allahu dželle ve ala wa bi ibadillah, i da ima lijepo mišljenje o Allahovim dželle ve ala robovima. Draga braćo, čovjek čije je srce bolesno, on brzo donosi presudu o Allahu dželle ve ala i presudu o ljudima. I stoga vidiš, kada ga zadesi kakav musibet, vidiš ga prije svega ružna mišljenja prema svome gospodaru dželle ve ala. Zašto mene da ovo zadesi?
Šta sam ja skrivio? Šta sam ja uradio? Zašto da mene ovo pogodi? Zar nema nekog drugog? Ružno mišljenje o gospodaru Dželle Vala. Takav nije vlasnik ispravnog, čistog srca koji zna da je za njega svaka odredba od gospodara Dželle Vala hajr. Ađeben li amril mu'min. Ina amrahu kullahu lahu hajr. Čudna li je stvar vjernika, kaže naš poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Svaka odredba gospodara Dželle Vala po njega je hajr. Ako ga zadesi kakvo dobro, on zahvaljuje Allahu pa bude hajr po njega. A ako ga zadesi kakvo iskušenje, on sabura pa je opet to hajr po njega. Svjestan je mu'min da u svakoj situaciji, u svakom iskušenju izlazi sa fajdom, izlazi sa korišću, sa musibetom koji ga zadesi, izlazi sa korišću. Nedaća koja ga zadesi, smrt bližnjeg i tako dalje, izlazi nakon sabura sa nagradom kod gospodara Dželle Vala. Innema yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Zaista će strpljivi steći veliku nagradu kod gospodara Dželle Vala. Svjestan je kada ga zadesi kakav drugi musibet ili kakva bolest, da je to sebe, da poveća svoj iman, da više spominje Allaha Dželle Vala, da više zahvaljuje Allahu subhanahu wa ta'ala, da uvidi svoju slabost, svoju nemoć i svoju potrebu za Allahom subhanahu wa ta'ala, da uvidi da je slabašni rob koji kada zadesi kakva bolest, a posebno ako je teža, la haula wa la quvvata illa billah, da nema snage i moći osim uz Allaha subhanahu wa ta'ala. Fejetadarra ila Allah, pa ponizno moli Allaha subhanahu wa ta'ala, od njega traži, na njega se oslanja, udjeljuje, zikri, spominje Allaha subhanahu wa ta'ala i izlazi sa hajrom i nakon toga uvidi Allahovu Dželle Vala hikmet, Allahovu mudrost u iskušenju koje ga je zadesilo, te da to iskušenje u stvari ono je bilo dar koji je dakle zapakovan u obliku dakle nedaće, ali u stvari to je dar od gospodara subhanahu wa ta'ala. Pa vlasnik čistog srca ima lijepo mišljenje o gospodaru Dželle Vala i zna da ga Allah Dželle Vala nije iskušao osim da bi ga nagradio, osim da bi ga očistio. Zna da mu Allah Dželle Vala nešto nije uskratio osim da mu da inša Allah ono što je bolje od toga. Takvo je mišljenje vlasnika čistog srca o Allahu subhanahu wa ta'ala. A isto tako kada su u pitanju i ljudi, da čovjek ima lijepo mišljenje o ljudima, da ima lijepo mišljenje o vjernicima. Kaže gospodar Dželle Vala povodom događaja potvore na majku pravovjernih Aishu radijallahu anha, laula id sami'tumuhu dhanna al-mu'minuna wal-mu'minatu bi anfusihim khaira. A zašto kada ste to čuli, tu potvoru, zašto vjernici i vjernice nisu o sebi pomislili dobro? O sebi, to jest o svojoj braći i svojim sestrama, jer su vjernici braća. Kada misliš dakle o sebi kao da misliš o bratu, misliš o bratu kao da misliš o sebi. I zato ovdje Allah kaže zašto nisu pomislili o sebi, to jest o svojoj braći i o svojim sestrama. Zašto nisu pomislili hajr, da prvo što im padne na jeste da je brat ili sestra čist od onoga čime se potvara. وَقَالُوا هَذَا إِفْكٌ مُبِينٌ. Zašto nisu rekli ovo je jasna, očita potvora? Pa srce, dakle, koje je čisto, draga braćo, kada mu dođe kakva potvora od njegovom bratu, takvo srce negira tu potvoru i ne prihvata raznorazne vijesti, širenje, dakle, lažnih, neprovjerenih vijesti o svome bratu. Za razliku od vlasnika bolesnog srca, koji kada mu dođe kakav haber, pa možda i od nevjernika, možda i od fasika, odmah nakon toga ima ružno mišljenje o svom bratu. U povodu ovog ajeta kojeg smo naveli, mufesiri spominju da je Ebu Ejub el-Ansari radijallahu anhu došao svojoj ženi, te mu ona reče, zar nisi čuo što ljudi govore o Aiši radijallahu anha? Reče da, وَذَلِكَ الْكَذِبِ, a to je laž. أَكُنْتِ فَاعِلَ ذَلِكَ يَا أُمَّ أَيُّب. Pa joj reče, da li bi ti to uradila o Ummu Ejub, zinalu? Kalet, la, vallahi, ma kuntu li af'ale. Pa reče, ne, tako mi Allaha, to ne bih uradila. Pa reče Ejub, radijallahu anhu, fa Aisha, vallahi, hajrum minki. Pa tako mi Allaha, Aisha je bolja od tebe. Ona je preča da bude dala od ovog, dakle, grijeha. Takav je vlasnik čistog srca koji ima lijepo mišljenje o Allahu Dželle Vala i lijepo mišljenje o Allahovim Dželle Vala robovima. Wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan. I reci mojim robovima neka govore ono najlepše. Inne šeitana jenzagu bejnehum, jer šeitan stvara fitnu među njima, razdor, sumnju. Inne šeitane kana lil insani
aduvan mubina, zaista je šejtan čovjeku otvoreni neprijatelj. I kada je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao Zejneb bin Džahš radijallahu anha šta kaže o događaju potvora na Aishu radijallahu anha, pogledajte šta je rekla ad-dirra, inoća. Iako je dakle ljubomora između inoća, iako bi dakle neke inoće jedva dočekale da iskoriste ovaj događaj pa da naplate sestru inoću i tako dalje, ali pogledajte majke pravovjerni Zejneb bin Džahš radijallahu anha, rekla je ja Rasulallah, ahmi sam'i wa basari, Allahu poslaniće, čuvam svoj sluh i svoj vid, wallahi ma alimtu anha illa khaira, tako mi Allaha, ja ne znam o Aiši radijallahu anha osim khair. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabije ba'da, thumma amma ba'd. Draga braćo, i zadnji, a ne i posljednji kojeg spominjemo, sebeb putem kojeg čovjek stiče srce koje je čisto, jeste da nastoji da očisti svoje srce od zlobe, od mržnje, od zavisnosti i obmane prema svojoj braći muslimanima. Istinsko bratstvo, draga braćo, jeste ono bratstvo koje se ne veže, koje ne počiva na dunjalučkoj koristi. To je istinsko bratstvo. Al-uhuvatul haqiqiyya, istinsko bratstvo jeste kada se rukuješ sa svojim bratom, da se u stvari rukuješ svojim srcem prije svega, a zatim nakon toga svojom rukom. Nije istinsko bratstvo da dođeš i nasmiješ se svome bratu, a zatim da mu zabodeš nož u njegova leđa. To nije uhuva, to nije bratstvo, već je hijane, pronevjera kod gospodara subhanahu wa ta'ala. I zato kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Tajidune sharra nasi dhal wajhain." Naći ćete da su najgori ljudi danas vlasnici dva lica. Yati haula'i bi wajh, dolazi jednima sa jednim licem, wa haula'i bi wajh, a drugima sa drugim licem. Hadis bilježi imam Buhari rahimehullahu ta'ala. Koliko je takvih danas s tobom s jednim licem, a kada se okrene od tebe s drugim licem. Kaže Allah poslanik da su ti takvi najgori na najgorem stepenu kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Možda se desi razilaženje, da se dakle braća raziđu, ali to neće biti sebeb da se udale njihova srca, da ne govore, da jednim drugima ne nazivaju selam i tako dalje. To je oprečno istinskom bratstvu. Allah se smilovao imamu Šafiji rahimehullahu ta'ala kada se razišao sa jednim od svojih učenika, a vi znate kada se čovjek raziđe, možda padnu i teške riječi i kaže nešto iz srdžbe i tako dalje, pa kaže ovaj njegov učenik Yunus ibn Abdul A'la: nisam vidio pametnijeg čovjeka od Šafije, raspravljali smo se u jednoj meseli pa smo se razišli, pa me je sreo sutradan, uzeo za moju ruku i rekao: ela yastaqima an nakuna ikhwana wa in lam nattafiq fi mas'ala. Zar ne možemo biti braća pa makar se i ne složili u određenoj meseli? Nažalost danas ćeš naći određenu braću koje možda kvare svoje bratstvo na osnovu dunjalučkih stvari koje ne vrijede ništa kod gospodara dželle vala. Vidjet ćeš ga kako se naljuti, rasrdi ili kvari svoje bratstvo sa bratom zbog lopte, zbog dunjalučkih bezvrijednih stvari, kvari svoje bratstvo sa bratom, a tvrdi da ga voli u ime Allaha dželle vala. A kad dođu najmizernije stvari, kvari svoje bratstvo sa njim. Takvo bratstvo nije bratstvo koje je iskreno u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Draga braćo, govor o ovoj temi je dug, mi samo išaretimo na sebebe putem kojih čovjek stiče el qalbu es salim, a također o stvari koje pomažu tome jeste često spominjanje Allaha dželle vala, puno dove Allahu subhanahu wa ta'ala, prisjećanje ahireta, prisjećanje Allahovi dželle vala blagodati i klonjenje harama, jer zaista haram je sebeb da čovjeku pokvari njegovo srce. Gospodara dželle vala molimo da nam podari srca koja su čista od zlobe, od zavidnosti, od mržnje i neprijateljstva prema svojoj braći. Gospodara dželle vala molim da očisti naša srca od svih bolesti, od umišljenosti, od zlobe, od zavidnosti.